Od 22. decembra na Spensu će sugrađani moći da posete manifestaciju u okviru koje će im biti ponuđeni različiti kreativni novogodišnji proizvodi, rukotvorine, nakit, ukrasi. Kraje meseca najmlađe očekuje i tradicionalni festival za decu. Novosadska zima, već tradicionalna manifestacija koja će početi 22. i trajeće do 30. decembra na prvom spratu. Zatim tu je novogodišnji dečji festival koji će se održavati ove godine od 26. do 30. decembra upravo u ovom prostoru na prvom spratu. U amfiteatru su već tradicionalne dečije predstave i predstave koje organizuju firme povodom podele paketića. Novosađane i ove godine očekuje snowboard takmičenje u gradskim uslovima, koje će biti održano od 22. do 24. decembra na platou Spensa. 31. zapadni hol biće rezervisan za novogodišnju žurku. Nadam se da sve ovo o čemu smo pričali će učiniti Spens ponovo interesantnim, da će podsjetiti da pored ovoga trgovački prostor koji radi svaki radni dan, i subotom su dobar razlog da se dođe, malo skloni od hladnoće i naravno što bolje pripremi za novogodišnji Božićni praznik. Podseća da pored zimskih programa novosađani mogu uživati i u klizanju u ledenoj dvorani na Spensu svakodnevno u dva termina, kao i na zatvorenim bazenima na kojima su radnim danima organizovane smene u tri termina, a vikendima u četiri.